Put od Novog Pazara do Tutina u dužini od 20,5 km pušten je u saobraćaj poslije rekonstrukcije koja je trajala skoro 3 godine. Otvaranju puta prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, ambasador Turske Hami Aksoj, direktor firme Tašjapi Emrullah Turanli, ministar građevinarstva Tomislav Momirović, potpredsjednik Narodne skupštine i predsjednik Stranke pravde i pomirenja Usame Zukorlić sa delegacijom, predsjednik Mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić sa delegacijom, predstavnici Srpske pravoslavne crkve, gradonačelnik Novog Pazara i predsjednici opština Sjenica i Tutin, Nihat Biševac, Munib Mujagić i Salih Ot, te drugi predstavnici političkog i društvenog života. Prisutnima se na početku obratio direktor firme Tašjapi Emrullah Turanli. Pre svega, uvaženi predsjedniče, kada ste nam dali dužnost za ovaj posao, nastupila je velika pandemija koronavirusa koja nam je naravno kao i svima nanela veliku štetu, ali uprkos tome, zahvaljujući vama, zahvaljujući podršci ministra, pomoćnika ministra, svih ostalih uvaženog prisutnog naroda, mi smo ovaj posao završili i Bogu hvala, danas ćete ovaj naš put otvoriti. Turski ambasador Hami Aksoj istakao je da je danas historijski dan u odnosima Srbije i Turske jer je realiziran jedan veliki projekat. Ovo je istorijski dan zbog toga što smo realizovali jedan veoma veliki projekat. Popunili smo jednu veoma veliku prazninu koja je bila preduslov za dolazak novih investitora u ovaj kraj. I ovim projektom taj uslov je rešen. Naša trgovinska razmena se iz dana u dan povećava. Broj naših firmi se također povećava. I svakog dana kada dođe neki investitor kod mene, ja ga usmeravam u ovaj kraj, da investira u ovaj kraj. Vučić je istakao da je na teritoriji Novog Pazara, Tutina i Raške u prethodne 3 godine urađeno više putne mreže nego u periodu od 1970. do 2019. godine. Uradit ćemo još mnogo toga. Napravit ćemo de facto klinički centar u Novom Pazaru. Uradit ćemo najlepšu školu i najlepši dom zdravlja u Sjenici. Raditi na elektromreži, na vodovodu i kanalizaciji, na novim putevima. Radimo uz mnogo problema. Nemojte da vam pričam kolika nam je sad cena puta Požega, Duga Poljana, 74,5 km. Samo ta deonica će nam preći 2 milijarde. I pitanje je kako će i na kojoj sumi da se završi zbog rasta cena svih energenata, svih sirovina, svega što je neophodno za izgradnju. Ali od toga nećemo da odustajemo zato što znamo da je to put i Duge Poljane, i Pazara, i Sjenice, i čitavog ovog kraja, i ka Beogradu, i ka Sarajevu. Da je to put koji treba da spoji narode, da je to put koji treba da spoji dobre ljude, ali i put koji treba da dovede investitore. Jer neće investitori da dolaze tamo gde nema puta, tamo gde nema autoputa. Poručio je i da želi da Bošnjaci imaju što više predstavnika u vladi Srbije, kao i svim drugim državnim institucijama u tom kraju, ali i na svim drugim nivoima, i više nego što Bošnjacima to proporcionalno pripada. Hoću da vi vidite da mi Bošnjake doživljavamo kao sestru i braću, kao najbliže, ne kao neko strano telo protiv kojeg negde moramo da se borimo i zato ćemo da damo značajno više od onoga što bi proporcionalno broj Bošnjacima donosio. Hoću da se osjećate, budete svoji na svome i da znate da u Srbima imate braću i prijatelje. Mir koji moramo da izgradimo zauvek nije samo mir u bukvalnom i formalnom smislu te reči. Mir znači da se vi svi osjećate dobro, bez obzira na naciju, bez obzira na veru. I da vidite da je tu država za sve vas potpuno jednak pristup ima i da neće da pravi razliku po tom pitanju. Glavni izvođač radova u vrijednosti od 24 miliona eura bila je turska firma Tašjapi. Vučić je obišao i dionicu rekonstruisanog puta od Pazarišta do manastira Sopoćani.